Odbornici Skupštine opštine Istočna Iliđa usvojili su odluku o zaduženju opštine u iznosu od 250.000 konvertibilnih maraka za održavanje tekuće likvidnosti. Zbog vremena u kojem živimo, a to je pandemija virusa korona i slabog priliva sredstava u budžet opštine Istočna Iliđa, a prije svega zbog slabog priliva neporeskih prihoda u budžetu za održavanje tekuće likvidnosti, opština Istočna Iliđa diže kredit od 250.000 konvertibilnih maraka koji će do kraja 2021. uredno biti servisiran. Na sugestiju novog rukovodstva Doma zdravlja usvojen je zaključak kojim se zadužuju načelnici opštine Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa da obave razgovor sa resornim ministarstvom kako bi se finansijski pomogla ova zdravstvena ustanova. Prije 2 godine za Dom zdravlja nabavljeno je sanitetsko vozilo, a u toku su pregovori i za nabavku još jednog, rekao je Božović. Da razgovaramo i da pokušamo dobiti nešto povoljniji položaj za naš Dom zdravlja prilikom potpisivanja svih budućih ugovora sa Fondom zdravstvenog osiguranja i na neki način prevazilaženje određenih problema koji se odnose na proširenje voznog parka. Nekoliko puta je uvećana potrošnja lijekova, RTG snimaka, doktori rade u duplim smjenama i sve je desetostruko uvećano, a s druge strane broj ljudi je isti. Mi smo zajedno sa zdravstvenim radnicima uspjeli da izvakcinišemo nekih 350 ljudi, tako eto nadam se u narednom periodu većim kontingentima vakcina. Radnici naši su spremni i voljni ako treba da radimo i po noći u 3 smjene, ali samo da vakcinacija krene, masovna vakcinacija, kao što je recimo u Banja Luci, da možete doći na štand i vakcinisati se bez ikakve najave. Na današnjoj sjednici imenovani su vršioci dužnosti načelnika odjeljenja i sekretara, kao i skupštinskih komisija, čime je završeno konstituisanje Skupštine opštine Istočna Iliđa. Odbornici su usvojili nacrt urbanističkog plana koji se odnosi na saobraćaj, a pokrenuta je i procedura izmjene regulacionog plana na području Dobrinje.